مرتبه المتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين من فضلك يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Zahvala pripada Allahu uzvišenom slavu celom poslije Božijeg poslanika Allahu miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alejhi ve sellem, njegovog časnog proroka, ashaba i sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. A zatim, uvažene sestre i poštovana braćo, nastavit ćemo ovaj govor o džuzu amme i tefsiru kuranskih sura iz njega. Večeras ćemo govoriti duž sa jednom kraćom surom iz džuzu amme, a to je sura At-Tin ili Smokva, koja je mekanska sura, znači objavljena u Mekki i ima 8 ajeta. Ova kuranska sura, uzviši slavite, znači i nju započinje sa zakljetvom, znači, što je inače osobnost mekanske sura, da puno ima, znači ima kasama zakljeti. Pa započinje uzviši slavite sa 4 stvari svode kune, a znamo, već smo prije spomenuli, znači tako kažu komentator Kur'ana, da ova zakljetva, njen cilj zaklinjanja jeste da se ukaže da se privuče pažnja slušalaca na ono što će poslije uslijediti, znači nakon te zakljetve, da se skrene pažnja. A to je ovaj ajet 4, znači laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim. Doista smo mi čovjeka stvorili u najljepšem obliku, u najljepšem izgledu. Kao najljepše, najedukanije Allah stvorenje, znači pa prethode zakljetve 4 sa 4 stvari sa kune Allah odvišeni, da bi ukazao na tu činjenicu. Da čovjek razmisli o svome stvaranju kako je Allah odvišeni odlikao nad mnogim drugim njegovim stvorenjima i učinio ga, znači, najdobranijim Allahovim stvorenjima, znači insanom. Pa počinje kuransku ovu suru, uzvišen stvrti, sa zakljetom, znači prvom, pa kaže Bada vodu bilda imen šetan u rađim se ulari narim Wat tini vas zejtun. Tako mi kaže smokve i tako mi masline. Znači, pa ovdje kune se sa ova dvije vrsta, znači ovih plodova, i vrsta, znači, plodonosnog drveća koje raste u području Palestine današnje i otprilike području Sirije, znači u toplim krajima. Međutim, znači to je otprilike pretposlednje, znači ovih plodonosnih drveća, znači masline i smokve. Pa se kune sa njima. Kaže komentator Kur'ana, kao od Ibn Abbasa spominje se, kaže to su one poznate nama, znači biljke koje mi jedemo, odnosno plodovi. Kaže i zejtunekom, kaže ovo ulje, znači koje vi koristite, iz koji cijedite iz maslina i njime, znači, mažete svoju kosu ili, kaže, njime onaj koristite u Israeli, znači. Pa sama ova, znači, kažu smokva. Kažu, spomenuta je ovdje zato što u njoj imaju mnoge koristi i fajde za ljude. Prvo kažu, ona je fakihetu mulehasa. To je, kaže, čisto voće u kojem nema košpice. Znači, u smokvi nema košpice. Kaže, i najsličnija je sa dženeckim voćem, znači u kojima neće biti isto tako otpadaka, znači nema ništa da se baci. Pa je, kažu, zbog toga je, znači, odabrana i spomenuta ovdje, znači jedna od njih ne koristi toga što, znači, ona nema košpicu, jede se kompletna čitava. I ima, kaže, u sebi, znači, isto tako mnogi koristi zdravstvene za čovjeka, znači ova sama, znači, smokva. A kažu, maslina, zbog toga što u sebi, kaže, ona isto tako ima još korisnije stvari, spomenuta ovdje, prvo kaže, za nju koristi se, kaže, u ishrani, znači u ishrani, kao jede se, znači, kao ulje, jel, u ishrani, pogotovo u stara vremena, znači ona se koristila kao vid umaka, znači hljeb bi se umakao samo u ulje, znači i jelo bi se. Zatim, kao kaže, ono čime se promazuje ljudska kosa radi jačanja korijena kose, a isto je tijelo, znači samo, znači masiranje maslinovim uljem, znači daje mu svjež izgled, podmlađuje kožu i tako dalje. Od glavnog kreme, znači, ove koje danas koriste za zaštitu tijela, uglavnom, znači, jedan od sastojaka njihovi i maslinovo ulje. Također kažu za u maslini, znači, samo i se krije i ova korist sljedeća, da ona lijek, da je lijek, znači, da se sa njom može i liječiti, znači, da je jedan od vidova lijekova, znači, isto tako sa njom se, znači, na njom se, recimo, uči ruke, prouči se ruke na tu maslinu, znači, pa je zbog toga, znači, korisna. Pogotovo u stara vremena još se koristila za osvjetljavanje, znači, kuća. Pa bi se, znači, ono, na masno ulje stavio bi se fitilnik i onda pravilo od toga lampa. Lampa, znači, i osvjetljavali se svakako i džamije. Pa se to koriste, znači, od ove same masline.
Kažu zbog toga je ovdje spomenuta. Kažu komentator Kur'ana vezano sa znači ovo zaklinjanje Allaha šanu sa ovim znači maslinom i sa smokvom. Od Ibn Abbasa ovaj govori ima znači da su to ove dvije znači poznate nama biljke. Dok drugi kažu ovako. Od Ikrime spominje se kaže to su dva brda. Kaže Katade sama kaže smokva to je brdo kaže na kom se nalazi grad Damask. A Zejtun ili znači maslina to je kaže brdo na kom se nalazi Bejtul Maktis, znači u Palestini. Ja, treći stav od Ahaka spominje se kaže to su dvije džavije u Šamu, znači u području današnje Sirije i Palestine. Pa kažu od Ibn Zejda spominje se da je sama znači maslina, odnosno smokva da je to džamija u Damasku, a da je Zejtun ili maslina da je to kaže mešćid Bejtul Maktis, znači u Palestinu, znači u Kucu mešćid. Pa neki opet kažu da su to kaže mešćid Ashabul Kehfa, znači tamo onih mladića koji su spavali u pećini, a Zejtun kaže mešćid u gradu Junija. Znači ovo su neki stavovi koji spominju komentator Kur'ana. Međutim ovo prvo je opće poznato, znači jer Allah govori znači onim jezikom koji razumiju Arapi, znači pa govorimo o tom znači o tom voću koji je kod njih poznato i o svojoj koristi i koji znači njima blisko, znači nije daleko nešto, ne govori znači o nečemu što je daleko od njih. Zatim se kuna Allah uzmiše ovdje sa trećom znači stvari, pa kaže Lan Turi Sinin i tako bi Sinajske gore. Sinajska gora znači to je mjesto na kojem Allah uzmiše obratio se Musa alejhiselam, znači kad mu je objavio tu početa vrata. Više puta susreo se Musa alejhi selam sa Allahom uzvišenim tu, znači kako se spominje znači u kuranskim ajetima, tu je Allah razgovarao sa njim. Kellama Allahu Musa taklima. Allah je sa Musa razgovorio razgovorom kaže razgovarao. Znači tu mu je objavljen taj vrat, kako se spominje u blagoslovljenoj fi vadil mudar mubareke tuva, u blagoslovljenoj dolini tuva, znači koja se nalazi na Sinajskoj gori. Pa je kažu ovdje spomenuto znači i ova blagoslovljena dolina, znači brdo Sinajsko, zbog toga što ono zbog toga što je u njemu došla znači ta objava Musa alejhiselam, pa je to samo brdo znači jedno od važnih brda znači u povijesti poslanika jer su njime kočili poslanici. Također nakon ove zakljetve sa brdom Sinajskim spominje uzvišen od stvrde i četvrtu zakljetvu na džubi. A to je znači Mekka, grad Mekka, pa kaže Vahadar Beledin Emin. I tako mi kaže ovoga grada sigurnog. Ovo se odnosi znači na Mekku, na Mekku. Jer kaže u toj Mekki, znači prije islama, znači u prvi periodu džahilijeta, ljudi su bili sigurni, znači onaj ko dođe u Mekku siguran da ga neko neće ubiti. Jer Haramu Mekanskom bilo je zabranjeno znači da bilo ko koga ubije. Znači pa je to grad u kojem inače sigurnost ima, a islam je to potvrdio, pa je u Haramu Mekanskom svakako znači u okvirima grada Mekke znači zabranjeno polijevati krv. I znamo da čak i hadžijama zabranjeno znači dok su tamo recimo da onima koji su tamo da sjeku drveće, da ne znam, da ubijaju životinje i lovi divljač ili čini bilo kakav grijeh znači u tom gradu, neki znači on blagoslovljen taj grad. Jer je to znači, kako spominje ovdje znači komentator Kur'ana, Mekka je habbu buka'il ardi lallahu, znači najdraži komad zemlje Allahu dž.šanu. Najdraži znači zemlja Allahu dž.šanu i isto tako kod Ekrem, Ešref, znači najplemenitija zemlja, znači najcjenjenija zemlja kod Allahu dž.šanu. Znači Mekka, jer tu znači i živjeli Allahovi poslanici. I tu je Allahova kuća, Kaaba, znači koju je učinio kiblom, znači čitavom umetu, znači čitavom čovječanstvu. Pa je zbog toga znači ovdje spomenuta kažu ovaj grad sigurni, znači grad Mekka. Ove četiri zakletve znači dolaze da skrine sad znači pažnju slušalaca na ono što poslije toga dolazi. Kaže ovdje Šejh Ibn Utsejmin, kaže Allah se uzvišeni kune. Kaže kako kaže neki komentator Kur'ana sa ove tri stvari, sa kaže smokvom i maslinom, kažu to se odnosi na palestinsku zemlju, znači, jer tu drveće inače raste najviše u Palestini, znači. Jer, kaže, u njoj su, u toj Palestini inače bilo prebivalište većine vjerovjesnika, pogotovo Benu Israila. Tamo je živio, znači, u palestinskoj zemlji, znači, i Musa, ali i njegov brat Harun, zatim, znači, Sulejman, Davud, Zakarija, Jahja, Isa, ali znači, pa kažu, većina Allahovih poslanika, čak, znači, i Šuajb, znači, bilo u zemlji toj, znači, Šamskoj ili palestinskoj, živjela je tamo, pa zbog toga znači ukazuje se kroz ovo znači drveće kao na tu zemlju, znači ukazuje Allah uzvišeni. Zatim kaže drugi za ovaj treći ajet, znači koji ovdje, ili drugi ajet u kojem se spominje Sinajska gora, kaže to se odnosi, kaže na blagoslovljenu znači Sinajsku goru, na koju opet Allah uzvišeni znači odabrao je za mjesto gdje su živjeli Allahovi poslanici, znači gdje je u stvari Musa alejhiselam znači onaj primio objavu Tevrata i ta sama dolina, znači ili planina Sinajska je blagoslovljena. I onda treća, znači zakletva dolazi ovdje sa kaže Beledul Emin, a to je Mekka. Znači pa hoće da kaže, znači neki komentator Kur'ana
ukazuju na ovo, znači da ovi ajeti znači u stvari Allah se kune sa tim mjestima najčastijim na zemlji. A to su znači Palestina, znači Palestina gdje je bilo znači prebivalište vjerovjesnika, zatim Sinajska gora gdje je Musa alejhiselam primio početna vrata i zatim Meka gdje je poslan Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, gdje je Kaaba gdje se nalazi, znači najdraže mjesto Allahu dželle na zemlji gdje je Ibrahim alejhiselam sa svojim sinom Ismailom se gradio Kaaba. Pa ovo je jedan od stavova, znači komentatora Kur'ana kako navodi to Ibn Uthaymin. Zatim ovaj četvrti ajet, drag braćo, došao je ovdje, znači on sa tri potvrde. Znači Allah sa tri potvrde ovdje, znači tri podcrtavanja, podvlačenja, znači ukazivanja, znači na ovaj ajet, kao da ga znači u našem jeziku toga nema, znači ali kao kad mi kažemo nešto tvrdimo, pa to kažemo sigurno, bez imalo sumnje, u istinu, znači kao sa ovim riječima. Znači ovaj ajet došao je sa tri potvrde u kom se kaže, znači doista sigurno mi smo čovjeka stvorili u najljepšem obliku. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqvim. Jer kažu u arapskom jeziku inače sama kasr zakletva dolazi kao vid potvrde onoga što čime se Allah zaklinje. Zatim ova sama lam, ova je lamul kasr, ovo le. I zatim ova riječ kad, znači ovo se doslovno mogu prevesti, znači doista smo mi sigurno bez imalo sumnje, znači tri potvrde mora imati, čovjeka stvorili u najljepšem obliku. Znači, i to je ajet zbog kojeg su došli znači, ove prije toga zakletve. Njime se želi ukazati svakako da je čovjek znači Allahu najsavršenije stvorenje. Znači da od svih Allahovih stvorenja, znači od meleka, životinja koje mogu biti lijepe i obdarene raznim znači sposobnostima i izgledom lijepi, međutim čovjek je Allahu najsavršenije stvorenje. Znači u najljepšem Allah ga znači liku stvorio, zatim kaže thumma radadnahu asfala safil, a zatim ćemo ga u najniže nizine vratiti. Kažu komentator Kur'ana, ovo se odnosi na čovjekovo prvo stvaranje. Znači Allah čovjeka stvara, kaže od kapljice semena, znači sinova Adama. Pa kad se rodi dijete, znači kad se rodi maleno, znači lijepog izgleda i stalno se proljepšava njegov izgled, biva čovjek sve ljepši i ljepši. Allah ga zatim znači mnogim blagodatima obasipa koje ne daje drugim znači svojim stvorenjima. Od kaže znanja, podučava ga znači znanjem. Zatim kaže šaljemo vjerovjesnike koji će čovjek u tom, znači koji će čovjek u tom, znači prenijeti objavu. Znači da ne bi bio i upućen, znači pa zbog njega Allah uzvišeni šalje vjerovjesnike i zbog njega znači podčini mu čitavu zemlju zbog tog čovjeka i sva stvorenja stvori radi tog čovjeka da bi on lakše živio na zemlji. Pa daje mu snagu, kaže u njegovom tijelu, znači zatim daje mu najljepši izgled, znači njegovog tjelesnog organa, znači srazmjeran izgled njegovog tjelesnog organa. Obdario ga razumom, zatim znači zbog njega slao vjerovjesnike i uputu, znači posao njemu putio, ne drugim stvorenjima, znači samo čovjeku i džinima, pa zbog toga ovdje se to spominje. A onda kaže, zatim ćemo čovjeka vratiti u najbližnje zine. O kojoj riječi esfele safilin, ima razilaženje sad, na što se to misli. Ova riječ esfele znači nisko, safilin u najniže nizine. Neki kažu to se odnosi i na džehennem. Znači, a zatim će taj čovjek, znači izuzev vjernika svakako biti, znači vraćat u džehennem. Jer poslije dolazi izuzetak, znači pa Allah izuzima one koji vjeruju i rade dobra djela. Pa kažu, spominje se od Hasan al-Basra Katadi Mujahida, kaže zatim će čovjeka vratiti, kažu, u džahennemsku vatru. Znači ono ko nije bio vjernik, znači u najniže nizine, jer je, kaže džahennem, kaže dijelovi džahennema su neki, znači niži od nekih. Znači to su kao znači stepeni, ko što znači džennet ima svoje deređat ili svoje znači one stepene, nivoe, tako kaže džehennem ima svoje znači derekat, to su znači nizine, jedan ispod drugog. Jer se spominje za recimo za munafike, spominje se u kuranskim ajetima innal munafikine fi darkil asfali minan nar. Doista će munafici biti na dnu džehennemske vatre, znači jer džehennem ima svoje te nizine. Pa kaže ovako od Hasana, znači to je kaže vraćamo u džehennemsku vatru, znači one koji budu znači od njih nevjernici u nižine džehennemske, znači koje će biti jedna ispod druge. Od Ebu Alije drugo uzmišljen, spominje se, kaže to je džehennemska vatra, čovjek će u nju vraćen nevjernik biti, kaže, u najgorem obliku, bit će, kaže, u izgledu svinje. Znači, ne misle ovdje samo kaže da će biti stavljen u džehennem, nego da će biti u najgorem ružnjem obliku, jer rečeno ovdje u najniže nizine. Znači, čak i njegov lik, kako ga Allah stvorio prvo u najljepšem obliku, zatim će biti vraćen u najniže nizine, u smislu njegovog izgleda će biti kao svinja. Dok stoji, znači, isto tako jedan stav ima ovdje, da ovo se odnosi na to, da će čovjek, kaže, kako stari čovjek, znači, i ružnije se njegov izgled, znači svaki čovjek, znači mijenja se njegov izgled, znači koža mu se bora, sjedi kosa,
pogrbljava se čovjek, znači ono jel postaje spovijen, zubi ispadaju, znači za, na kraju znači čak i razum, ono ono čime ga Allah kaže obdario, čovjek znači i taj razum počinje polagano izgubiti, počinje zaboravljati, na kraju znači može posrnjivati ono da ništa ne zna. Pa biva vraćen, znači u najniže nizine kao da je kao znači u njegovo djetinjstvo kad je znači prvobitno bio stvoren. Tako neki isto tako kažu. Ima ovdje predaja od Ibn Abasa u kojoj se spominje isto tako kaže da je ovaj ajet odnosi kaže na skupinu kaže vjernika koji su za vrijeme Rasula sallallahu alejhi ve sellem kaže pred kraj svog života posanili, znači izgubili pamćenje. Pa Allah uzvišeno objavio nakon toga znači ajet ovi gdje se izuzima znači osim kaže onih koji vjeruju koji rade dobra djela da bi njih opravdao kaže i da će oni imati nagradu kaže djela koja su radili prije toga u islamu kaže prije što su znači otišli u njihovi razum. Od Ikrime isto tako ima predaja znači u kojoj se spominje znači za ovaj sljedeći ajet ili ladina amenu vamenu salihati osim oni kaže koji budu radili dobra djela i vjerovali kaže to su oni kaže koji budu učili Kur'an jer kaže men kara al-Kur'ana lam yarda ila ardalil umr onaj ko bude učio kaže Kur'an neće biti vraćen kaže u znači najniže nizine ili u to najgore stanje misli se neće biti vraćen neće posanivati znači neće izgubiti znači svoj razum kad kraj svog života jer ovako spominje se znači u predaji ovoj od Ikrime. Nakon ovog ajeta, znači petog, uzmiš iz sporta, znači izuzima sam. Već smo to spomenuli. Znači, pa kaže, znači ovo se ne odnosi, znači jer izuzima izuzetak. Znači, svi će, bit će nevjernici, oni koji ne budu vjerovali, znači bit će vraćeni u najniže nizine, kako je protumačeno to, znači u džehennemsku vatru. A kaže, dalje, to se odnosi, ne odnosi na vjernik. Pa kaže, illa ladina amen, osim kaže oni koji budu vjerovali. U aminu salihati, felehum ajrun gajru mamnun. Osim kaže oni koji budu vjerovali, budu raditi dobra djela. Jer ima, znači, mora se potvrditi dobrim djelima. I to je znači svakako kod Ehlu Sunneta, znači svakako takva je definicija imana. Znači vjerovanje srcem, čvrsto ubjeđenje srcem, zatim potvrda toga jezikom i još kaže rađenje činje to znači djelima, potvrđivanje toga djelima. Da čovjek izgovori jezikom i da potvrdi svojim djelima, znači amel bil džavar, znači svojim djelima potvrdi da je vjernik. Pa kaže ovaj kuranski ajet odnosi se u prvom redu, dragi braćo, znači uvažne sestre, na to da čovjek vjernik musliman. Znači, ako bi se kojim slučajem je desilo njemu, ko što je bilo slučaj s ovim skupinom ashaba, kaže, pred kraj svog života, zbog, kaže, oronilosti, starosti, ne može činiti ibadete koji je činio, znači, za svoga života, ono, dok je bio mlad. Ili čak da posenili, ili da čak ne može više raditi, znači, izgubi pamćenje ili bilo šta od toga, a još je živ. Allah će mu iz svoje milosti, kaže, upisivati sevape, znači kao kad je radio, kad je bio znači mlad. Jer se ovako spominje, znači u vjerodostojnoj predaji, znači od Rasula sa sveta je rekao, kaže i da safer al abdu al marida, kad kaže bude putovao Allahu rob ili bude se razbolio, kateb Allahu lehu mithla ma kana ya'malu muqiman sahira. Allah će mu upisivati sevape i nagradu kao što je radio dok je bio kaže zdrav i kod svoje kući. Znači ovo je od Allahove milosti prema onom koji je radio dok je bio znači sposoban. Znači njemu se i dalje ako bude spriječen opravdanim razlogom, znači pišu sevape i dobra djela i stavna. Znači koja je prije toga radio. Jer se dalje kaže ovdje po ovom kuranskom ajetu, znači felemu eđun gajru mennu, njima pripada neprekidna nagrada. Znači i nakon toga što možda padnu u tu bolest, pa ne mogu recimo više možda izrašavati na file koji su možda prije toga činili. Ili u siromaštvo, ne daj Bože, pa ne mogu dijeliti sa tako ko što su prije toga sjeli. Ili čak potpuno izgube pamet, kaže njima pripada neprekidna nagrada. Znači neprekidna nagrada koja znači i dalje prati zato što je to bio njihov adet. Ali ovo samo onome koje je imao taj običaj. A ne onaj ko nije, znači, radio. Pa ovo je vid, znači, Allahove milosti i uše, radosne vijesti, znači, za vjernike koji su, znači, svakako u svom životu, znači, dok su, znači, imali i bili sposobni, znači, radili i koristili svoje vrijeme, znači, svakako trošili ono što je čim Allah zadovoljen. Ovdje Ibn Fejmi spominje još jednu fajdu u kuranskog ajeta. Kaže ova riječ, mennun, kaže, može doći u arapskom jeziku, znači, ne znači samo onaj, ne, od men kao zabran, nego može biti od men što ima značenje isto tako prigovora. Kaže, njima pripada u džennetu nagrada za koju niko neće prigovarati. Znači, druga u značenju ovog ajeta. Da, znači, Allah im neće prigovarati o nagradi koju im bude dao. Ko što recimo ljudi znaju kad neko nešto nekom uradi dobro, onda poslije prigovori. A kad sam ja tebi ono dao, ili kad sam ti ja ono pomogao, jel, njima niko neće prigovarati za tu nagradu koju će malo dati u džennetu. Znači, njima pripada neprekidna nagrada, a drugo značenje znači neprekidna u smislu da čak i ako budu oni prestali činiti ta djela zbog opravdanog razloga, njima i dalje se pišu sevapi ko da to čini prema ovom hadisu, a isto tako znači neće niko prigovarati na toj nagradi.
Tako kaže ovdje Ibn Uthejmin da ova znači riječ u arapskom jeziku znači isto tako znači može značiti da neće niko prigovarati na to. Znači jer to svakako ako bi ti neko prigovorio nečemu, znači na hrana primjer koju ti dao, neko ti dao izveo pred tebe serviju da ti jedeš, ako bi sad neko prigovorio, možda bi ti rekla presjekao apetit, ne bi ti bio uživo u tome, ne bi bilo potpuno to. Pa u bilo kojoj blagodat, ako bi ti neko stalno spočitavao, ne bi čovjekovo zadovoljstvo u tome bilo potpuno. A u džennetu svakako vjernicima znači je pripremljeno onaj najsavršenije zadovoljstvo. Zatim Allah uzvišeni kao da se čudi i kao da pita ovdje fema yuked zibuke ba'du bintin, pa šta te čini o čovječe, znači koga smo stvorili u najljepšem obliku, kaže šta te čini da poričeš, šta te navodi, šta te ohrabruje, šta te nagovara na to da kaže nakon ovoga svega poričeš sunni dan, nakon spomena ovih znači Allahovi ajeta, znakova koje vidiš, jer Allah se obraća Arapima, znači onim spominje stvari one koji su svakodnevno vide. Znači pa ovo voće koje jedu, koji koriste svakom svom životu. I ovu Sinajsku goru koju su mnogi od njih možda vidjeli putujući u Siriju, Šam. I ova zemlja u kojoj žive, znači Meka, koja je sigurna, znaju da je bila sigurna znači, u džahilijetu. I govori znači o njima sami, ne bili razmislili, pa šta te čini u čovječe da poričeš znači, din ovdje, znači din misli se znači na dan znači polaganja računa, na nagradu kaznu na sudnji dan, jer su oni kako je poznato znači negirali sudnji dan i oni su znači to nijekali. Pa šta te navodi čovječe da znači budeš inađija, da budeš znači ohol, jer svi dokazi navode znači dovode do toga znači da sigurno će znači sudnji se dan desiti. Znači da će sigurno se sudnji dan desiti i da će čovjek za svoje djela znači onaj odgovarati sigurno. I zatim ovaj posljednji ajet u ovoj suri 8. svakako još to jedno potvrđuje. Pa kaže: "Elaysa Allahu bi ahkamil hakimin?" A zar doista Allah nije od najpravednijih najpravedniji pravednik? Znači najpravedniji sudija, najpravedniji sudija. Ovaj ajet znači povezan sa ovim prije njega ajetom. To jest hoće se reći draga braćo njime znači Allah je najpravedniji sudija, znači onaj koji će ljudima najpravedniji suditi. Znači, pa kako te čovječe navodi to da pomisliš da neće ljudi biti na sudnjem danu nagrađeni, kaže da neće biti proživljeni, jer to ne bi bilo pravedno da neko koji recimo radi loša djela da se izvuče i da za to ne odgovara, znači da postaje bude spašen, da ne kazne, da bude nekažen, da prođe nekažen. A opet onaj ko se trudio i radi dobra djela da na kraju ostane bez plate i nagrade za to. A Allah je, zato se kaže, od najpravednijih, znači pravedniji. Od svih najpravednijih pravednika, ahkemil hakimin, znači onaj koji znači svakako je najpravedniji, znači vladar ili sudija. Znači pa iz ovog neminovno proizlazi svakako da će znači ljudi biti proživljeni i da će svako biti data plata njemu za njegova djela. Nakon ovog kuranskog ajeta kažu, Resul sallallahu alejhi ve sellem svojim predajama kaže bi kaže izgovarao sljedeće riječi. Stoji u predaji znači kod imama Ebu Dauda, Tirmizi i drugi i od Ahmeda, men kare vettin ve zejtun, kaže ko bude proučio suru vettin ve zejtun, tako mi svoje malime, masline kaže pa dođe do zadnjeg ajta i prouči, ali se Allahu bi ahkamil hakimin, a zar nije Allah najpravedniji znači sudija, feljekul, neka kaže bela, to znači svakako, ve ena ala dhalike mine šahirin, bela ve ena ala dhalike mine šahirin, i ja to svjedočim, znači i ja to svjedočim. Znači kad se proučio ovaj kuranski ajta, da li ga učio znači onaj mi sami, ono, gledajući Kur'an, trebalo to reći u sebi, ako u namazu smo tako u sebi znači reći, jer ovdje Allah pita, znači, a zar nije Allah najpravedniji sudija, znači mi trebamo da potrebno svakako, svakako naš gospodar, mi to svjedočimo, ti si najpravedniji sudija, možemo reći svojim riječima, znači, a u množini se kaže onaj, bela ve nahnu ala dhalike mine šahirin, ili da kažem, znači, bela svakako, vana ala dhalike mine šahirin, tako se spominje, znači u vrijednosti predanja da bi to trebalo reći, isto i za sure El Kijame, znači isto tako zadnji onaj ajet, u kom Allah uzviše kaže elejse zalike bikadina elejse zalike bikadina ala ej juhi al meuta, zar nije kaže Allah, jer prije toga spominje se znači stvaranje muškarca i žene, znači ledi halaka dekre vel unsa, koji stvorio kaže muško i žensko, kaže pa zar nije on taj koji stvorio muško i žensko, zar nije u stanju da ponovo proživi znači mrtvo. Allah pita, a mi trebamo reći vela svakako naš gospodaru, vajna ala dalike mine šahinin, ja to svjedočim, ja to potvrđim naš gospodaru, jer ti si doista u stanju znači da to učiniš. Spominje se u predaju Dvera ibn Asiba, kažu da bi ovu kuransku suru poslanik sam nekad učio, kaže, na putovanju, na, kaže, spominje se na jacijskom namazu, pa kaže u ovoj predaju, bio je, kaže, resursu sve na putovanju, pa je proučio na jaciji, kaže, na jednom od rekata, znači, vetin ve zejtun, ovu kuransku suru. I predaj, znači, vjerodostaj bilježi Imam Buhari kod sebe u svome sahihu.
Evo neki fajl samo znači koji ovdje spominje još, znači Šejh Džezairi u svom tefsiru vezan znači za ovu kuransku suru. Prvo kaže ovoj kuranskoj suri znači ukazuje se kaže na korisni koji znači imaju ove dvije vrste voća, znači znači smokvi mali. I kaže ukazuje se također ako ima i koristi znači da je to blagoslovljeno voće, znači jer se čime spominje u Kur'anu, isto tako da je kaže poželjno sato, znači ako može se za sat, jesam za sat, da je to seba i u danu u tome da se to sati. Znači da je poželjno to sati, kaže i da se brine o njima. Znači. Mada kod nas to malo ovdje je poteško, nije toliko toplo, jel? Ali eto, Hercegovina je vjerojatno dole, znači tu raste, znam da ima puno, jel? Kod njih dole i smokve, a masline opet isto u primorju, kod nas može rasti. Također ukazuje se, znači ovim ajetima kaže, na odabranost grada Mekke, znači šeref i onaj, jer već smo spomenuli znači da je to kod Allaha najplemenitiji znači komad zemlje i najdraži. Znači habbu mukaila ila Allah, znači draža zemlja Allahu dželešanu Mekka. Jer umio znači jer i posljedna objava stigla naša vjerovjesnica sallallahu alejhi ve sellem i isto tako tu je Ibrahim alejhi selam radio Kaabu. Također ukazuje se znači na blagoslovljenost ove doline, znači doline Tula i znači Sinajske gore na kojoj znači također uzviši stvorite znači tu, znači odabrao tu planinu da na njoj znači da vjerovjesniku Musa alejhiselam o kome se najviše u Kur'anu govori, znači da mu da to objavu te vrata i gdje je razgovarao sa njim razgovorom. Isto tako ukazuje se znači i na značaj i blagoslovljenost palestinske zemlje jer znači u njoj rastu znači ovo drveće, a u njoj znači svakako bila to vrata ovog stvorenog vjerovjesnika, znači koji tu su živjeli većina Allahovih poslanika. Znači u zemlji palestinskoj pa se također ukazuje ovim ajetima na odabranost toj zemlji. Znamo da je u Bejtu Maktisu, znači Mesdžidul Aksa, da je tamo znači namaz vrijedan oko, kao 500 namaza na drugom mjestu. Da je Allah iščupa iz ruku poganih Jevreja i vrati muslimanima. Također ukazuje se u ovim ajetima kaže na odlikovanost čovjeka, znači i vrijednosti koja uzviše Allah dao blagodati čovjeku, kaže time što ga je stvorio u najljepšem obliku. Najljepši izgledu, znači, i kaže u najskladnijem obliku, znači jer čovjekov tijelo, znači simetrično, svaki tijelo se organ, znači stavljen tamo gdje treba, znači Allah uzviše svoju mudrošću to odredio i čovjeka Allah obdario razumom i mogućnostu govora, pisanja, razmišljanja, planiranja, ono što nije dato drugim stvorenjima. Također, ukazuje se ovdje na, kaže, veliku odlikovanost čovjeka od strane Allah šanu, a to je, ako mu Allah uzviše da, kaže da proživi dug život. Kaže i blagodat ta ako čovjek znači doživi duboku starost, pa normalno da će u toj starosti čovjek znači oslabiti, neće moći raditi što je radio prije toga. Al i svoje znači milosti Allah uzvišenje mu dati da se pišu mu znači dobra djela ona koja radi dok je bio mlad. Jer da i dalje znači u stanju snage i znači sposobnosti on bi to činio. Znači prema njegovom nijetu znači jer bi on to tako radio, pa je to jedna isto tako draga braćo, znači od blagodati koju Allah daje. Da li se sad piše onima koji nisu vjernici, griješnicima, recimo da li se piše sad grijesi, ako ostari pa ne može više raditi? Šta mislite? Ne pišu. A? Grijesi. Nije dobra djela. Ne pišu. Pišu. Pišu u slučaju da je, kaže, po ovom hadisu, kaže, men sanne fil islami sunnetan sayyatan. Ko ostavi, kaže, u islamu, nekakav loš, kaže, ostavi običan, razumijete? Poduči ga, otvori kafanu. Piše se njemu i dalje, neke ostario i kad umre piše dobre, radi onog što je harama, to što je donio među ljude. Ili ne daj Bože, među ljude podučuju nečemu ružnom, lošem, ostavio psovku ili nešto, pa ljude i dalje to radi, znači piše mu se grijesi. Dok vjernicima, znači svakako, ako ostare, znači ili ne mogu, znači čak, onaj, pišu se ova dobra djela, jer bi to oni radili. Pa to od svakako od blagodati Allaha uzvišenu prema vjernicima. Isto tako, znači, propisano su, znači, od fajda da se kaže nakon ovih fajda, bela, vena, ala velike mene šahidin. Svakako, moj gospodar, znači, i ja to svjedočim, nakon kad se prouči, znači ovaj ajet zadnji, znači Elejsa Allah bi ahkemin hakimin, a za Allah uzvišen nije doista najpravedniji sudija, koji neće dozvoliti da se znači, dijela onih dobrih ljudi, znači da se zagube, ani ti isto tako da se izvuku nevjenici. Fa men ja'mal mithqala dharratin khayran yara, ko bude uradio koliko tun dobra vidjet će ga, wa men ja'mal mithqala dharratin sharran yara, ko bude uradio koliko tun zla vidjet će ga, znači neće se niko od njih izvući. Allah vas dobro nagradio. Allah uzviše najbolje zna. Ovo je znači bilo što smo htjeli kazati u ovoj kuranskoj suri. Wa sallam nabina Muhammedu alihi wa sahbihi wa sallam.